Volonteri Crvenog krsta i pripadnici policijske uprave Trebinje na dva punkta u centru grada kontrolisali su vozila i provjeravali u kakvom je stanju pribor za pružanje prve pomoći. Cilj ove akcije je skretanje pažnje na značaj pravilnog pružanja prve pomoći, ali i obilježavanje Međunarodnog dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Danas je akcija povodom obilježavanja sjećanja na stradale u saobraćajnim nesrećama. Izašli smo sa ovom preventivnom akcijom zajedno sa policijom u Trebinju da pregledamo komplete prve pomoći. Danas građani uglavnom nose paket prve pomoći. Kod nekog su malo stariji paketi, kod nekog novi zavisi, međutim naglasili smo im da ih zamijene ako su istekli rokovi tih prvi pomoći. Ako nisu, kažemo, ako su ih otvarali da ih dopune još malo i tako. Policijski službenici Policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Trebinje su danas zajedno sa volonterima Gradske organizacije Crvenog krsta na dvije lokacije u gradu Trebinju izvršili preventivnu akciju kontrole kompleta prve pomoći. Na ovaj način, znači, predstavnici Crvenog krsta će nastojati da iskontrolišu u komplete da li su oni potpuno ili nisu i da ukažu malo vozačima koliki je značaj od samog njihovog imanja u saobraćajnim nezgodama. U Crvenom krstu kažu da su mladi ljudi u Trebinju poprilično zainteresovani za učenje pružanja prve pomoći. Trenutno kod nas u Trebinju imamo 12 osoba koji su stručno obučeni da rade prvu pomoć. Imamo 3 instruktora i vršimo obuke. Naravno, pogotovo kod mlađih članova, negdje otprilike do 7. 8. razreda, tada se počinju interesovati i uče sa nama da rade prvu pomoć. Uglavnom, dobro im ide danas. U policijskoj upravi Trebinje upozorili su vozače na obaveznu zimsku opremu.